Formalno krajnjeg roka za davanje odgovora Bosne i Hercegovine na upitnik Evropske unije nema, ali će nakon prve faze uslijediti dodatna pitanja. Iz unije zahtijevaju da kvalitet odgovora bude zadovoljavajući te su preporučili da se odgovori ne daju žurbi, jer će poslije biti korišteni za analizu kapaciteta Bosne i Hercegovine za njeno kretanje na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Upitnik tretira 33 oblasti nad kojima nadležnost ima i različiti nivoji vlasti u našoj zemlji, gdje se između ostalog traže odgovori na pitanje iz oblasti socijalne zaštite, unutrašnjih poslova, prostornog planiranja, obrazovanja, kulture, zdravstva, informacijenog društva, civilne zaštite, organizacije uprave i transporta. Odgovore iz nadležnosti kantona radne grupe će dostaviti direkciji za evropske integracije koja će ih objediniti zajedno sa odgovorima svih nivoa vlasti u državi. Kantoni imaju određene tu obaveze. Mi smo već preuzeli dio upitnika koji se odnosi na Duzanski kanton i Resorna ministarstva će u skladu sa rokovima koji su postavljeni od strani vijeća ministara blagovremeno izvršiti svoj zadatak, odnosno dati odgovore na postavljena, postavljena pitanja. Sirovi materijal sa odgovorima mora se dostaviti do 31. januara. Pitanja su odnosno na oblasti pravosuđa, oblasti sigurnosti i oblasti obrazovanja a odgovaraju resorna ministarstva. Čini mi se negdje blizu, blizu hiljada pitanja kad sve to seberemo je dostavljeno svoj doprinos u odgovorima da će kantonalna agencija za privatizaciju koju očekuju da će sav posao sa odgovorima na pitanje upitnika Europske unije završiti do polovine ove godine. I mi imamo tu jedan iz pitanja, mi u dijelu ekonomskih kriterija i poduzetništva industrije. Naši ljudi ovdje već to ozbiljno shvatili, već se to radi, izrađuju se odgovori Da na postavljena pitanja, vidjet ćemo na kraju ko će to prevoditi na engleski i na koji način i to. Mi ćemo sa strane ove kuće učiniti sve da odgovorimo na sve što se tiče nas kao institucije ovdje. Oblast pravde u svim državama koje su pristupale Evropskoj uniji bila je broj jedan zbog čega će se naši zakoni morati uskladiti sa evropskim zakonima o sudovima, visokom sudskom i tužlačkom vijeću te krivičnom postupku. Također i zakon o unutrašnjoj trgovini mora će se obrisati odredba kojom se po ocini Evropske komisije narušava dosljedna primjena principa slobodne trgovine i sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju jer se insistira na otklanjanju mjera protekcije oblasti trgovine. No to su samo neke od mjera koje će naša država morati sprovesti kako bi se mogla nadati statusu kandidata za članstvo u ovoj godini.